Praznik pozorišta za najmlađe tri puta dje počeo je kao u priči za laku noć ili u lutkarskom pozorištu. 22. smotru dečijeg dramskog stvaralaštva otvorili su glumci, ali i predstavnici organizatora Nacionalnog saveta Slovaka i opštine Stara Pazova. 22. smotra dečijeg slovačkog pozorišta koja se održava pod nazivom Tri kraće dje, sam dobro rekao. Želim da bude uspešna za sve takmičare, žiri korektno da odradi svoj posao i želim vam lepu zabavu u ova tri dana od 5. do 7. juna u Staroj Pazovi. Prvo je nastupilo Slovačko-vojvođansko pozorište kao gostujuće sa predstavom Meseča u bal, a zatim su se stručnom i dečijem žiriju i gledaocima predstavili mali veliki glumci pozorišta VHV iz Bačkog Petrovca, predškolske ustanove Poletarac, osnovne škole Janko Čmelik iz Stare Pazove, Slovačkog kulturnog centra Šafarik iz Novog Sada, osnovne škole iz Selenče. Ovogodišnja smotra ima rekordan broj učesnika, 22 predstave u takmičarskom delu i dve gostujuće predstave. Sutra se smotra nastavlja kada će biti izvedeno 9 predstava.